Poslovi asfaltiranja u Mladenovcu se nastavljaju. Ekipe Beograd puta asfaltirale su ulicu Ilije Petrovića u selu Mladenovac u dužini od 450 metara. To je program opštine Mladenovac, izvođač je javno preduzeće Beograd put. Nalazimo se skoro na kraju ovog programa, ostalo je još da se odradi ulica u mesnoj zajednici Vlaška, put za preke šume. Čim završimo ovaj program, nastavit ćemo dalje sa pravljenjem programa za 2019. godinu. Opština Mladenovac iz svog budžeta obezbedila je 100 miliona dinara i ja se nadam da odmah čim se odradi javna nabavka za izvođača radova, da ćemo već negde početkom maja meseca krenuti i radovi iz ovog programa. Novim programom planirano je asfaltiranje 30 do 40 km ulica u opštini Mladenovac.